Kako ni sinoć niko nije napustio elitu, na mestu vođa ostao je Marko Đedović, koji je danas realiti i takmičarima deli budžet za ovo nedeljne troškove. On je odlučio da svojim najbližim prijateljima da velike budžete, a kako se među njima bili Anelija Ahmić i Marko Janjušević Janjuš, Maja Marinković nije bilo najprijatnije dok je to slušala. Đedović je nahvalio Aneli Janjuša kako uživaju ljubavi i indirektno prozivao svi koji imaju negativne komentare za njihov račun. A poznato je da Maj takvo izlaganje prethodnog puta smetalo, pogotovo jer je dobila srednji budžet, a Aneli veliki. Međutim, kad je došao red da ona čuje Markovo mišljenje, o njoj nije se bunila, a on joj je posavetovao da se nađe za animaciju i dečka kako bi se manula priče sa nebitnim ljudima i kuknjavom za Filipom carem. Majo nema veliki za tebe srednji jer sam golubčićima dao velike. Nadam se da će da ti uđe neki frajer i da se maniš priča o Filipu caru i da se zabaviš svojom mukom. Ti si u odnosima jako zanimljiva. Šta god da radiš, kao pojava se zanimljiva, umeš da podbodeš. Treba da komentarišeš kako misliš da treba. Da li će biti s razlogom ili bez, to je tvoje pravo. Ti treba da budeš ono što jesi i da komentarišeš nisi pozvana da glumiš Jovanku Broz, govorio je Marko. Samo mi još Tito fali, smejala se Maja. Jedino ako se za zolom smuvaš, dodao je Đedović.